apsolutna kategorija bodybuilding. Vreme je da saznamo who is the king Yamamoto Jagodina Open 2020. Pozivam takmičara sa rednim brojem 60, pobednika u juniorskoj kategoriji do 75 kg, Ivan Savić. Takmičar sa rednim brojem 21, pobednik u kategoriji juniora plus 75 kg, Veljko Nikolić, Everest Jagodina. Takmičar sa rednim brojem 30, Darko Knezović, Bodyzone, Mostar, pobednik u kategoriji do 80 kg. Takmičar sa rednim brojem 29, Mirnes Kusanović, MHV Sarajevo, pobednik u kategoriji do 90 kg. Takmičar sa rednim brojem 81, Miloš Stojanović, Partizan Bor, pobednik u kategoriji do 100 kg. I takmičar sa rednim brojem 93, Saša Lampaš, Ahilej Beograd, pobednik u kategoriji plus 100 kg. Momci, prednja dupla biceps poza. Sudijama, zadnja dupla biceps poza. Hvala. Zadnja latissimus poza. Okrenite se licem ka sudijama, poza za trbušne mišiće i butina. Hvala momci, zamolio bih takmičara sa rednim brojem 21 i takmičara sa rednim brojem 93 da zamene svoja mesta. Takmičar sa rednim brojem 30 i takmičar sa rednim brojem 81 da zamene svoja mesta. Prednja dupla biceps poza. Hvala, prednja latissimus poza. Hvala, okrenite se leđima ka sudijama. Zadnja dupla biceps poza. Hvala, zadnja latissimus poza.
okrenite se licem ka sudijama, poza za trbušne mišiće i Vutina. Hvala momci, povucite se dva koraka unazad. Liniju poziranja pozvao bih takmičara sa rednim brojem 21 Veljko Nikolić i takmičar sa rednim brojem 29 Mirnes Kusanović. Prednja dupla biceps poza. Poza. Hvala, bočna grudna poza. Hvala, okrenite se leđima ka sudijama. Zadnja dupla biceps poza. Hvala, zadnja latissimus poza. Hvala, triceps poza. Hvala, okrenite se licem ka sudijama, poza za trbušne mišiće i Vutina. Hvala takmičarima, pozvao bih sve takmičare u apsolutnoj kategoriji da izađu na prvu liniju poziranja. Zamolio bih sve takmičare za brutalnu pozu. Hvala momci i imate jedan minut slobodnog poziranja.
budite svi na pozornici. Sudije saberu svoje utiske, ja imam tu čast da predstavim ove velike šampione svima vama. Gospodin Miloš Stojanović. Dobro večer i veliki pozdrav. Lepo je vratiti se na, na šta peći, na Srpsku Olimpiju, tako ljudi? Svake godine pravi spektakl, ne samo zbog ovog spojena ovde, ovih ljudi u prvom redu i sponzora, nego zbog vas pre svega najbolja publika u regionu, siguran sam, Jagodina svaki put najbolji od svih, toliko od mene. Hvala Miloše. Naredni takmičar, Veljko Nikolić. Dobro večer svima. Sa vama. Znam da me znate iz 2017. i 2018. kada sam se takmičio samo juniorima. Evo večeras imam tu čast da stojim sa najvećima na bini u apsolutnoj kategoriji, što je za mene velika čast. Pobedio sam u kategoriji juniora. Evo sada se takmičim u kategoriji, apsolutnoj kategoriji. To je meni veliki značaj. Hvala vam puno što ste ovde. Hvala puno na podršci, bili ste divni večeras. Naredni takmičar, Darko Knezović. Dobro večer, Jagodina. Nisam znao da ću morat držat govor, pa nisam ništa posebno pripremio. Ispričao vam neki vic nešto, ali kao najlakše u kategoriji, evo, nadam se da sam barem bio prilično dobar kao i uci. Hvala lijepo. A narodnog takmičara znate, on je osvojio Jagodina Open. Mirnes Kusanović! Dobro večer svima. Mnogi me ovdje zovu 2016. Kad sam uzeo apsolutnu. I posle toga, ja kažem, sam uzeli Elite Pro. Ali sad sam odlučio sa Marijom da ganjam ovu pravu pro kartu MPC. Tako da mi je privuklo ovdje ova noćna nagrada. Moram svima reći da sam kuću ostavio suprugu dan prije poroda. Jedan put je pozdravljam i volim je. Hvala vam svima. Iskren kao i uvek, Mirnes Kusanović i Big Boy, Saša Lampaš. Dobro večer svima. Ne znam koliko znate, ja sam prvi put prošle godine izašao na binu i počeo sam takmičenje u bodybuildingu. Pre toga sam već godinama u sportovima snage, strongmanu i powerliftingu i čast mi je što sam već posle godinu dana nastupio na Srpskoj Olimpiji. Hvala vam puno na podršci i hvala za onu podršku u zadnju grupu Peter's poziv. Poziv mi je problem, ali trudio sam se i mislim da je sad to mnogo bolje. Hvala puno još jednom. I moja reč za kraj. Sve ove momke puno jako volim i poštujem, kao i sve takmičare koji su do sada bili ovde sa nama, ali kao što i sami znate, samo jedan može biti apsolutni pobednik Yamamoto Jagodina Open Cupa.
Sudije su donele odluku. Ja bih sada pozvao i generalnog sponzora, gospodina Peđu Petrovića ispred kompanije Yamamoto Nutrition i Ogistra Shop. Apsolutni pobednik osvaja pekar, naravno krunu i novčanu nagradu u iznosu od 1.500 eura od kompanije Yamamoto Nutrition. Volio bih da čujem i publiku, da li je to možda Miloš? Veljko? Darko? Mirnes? Saša Lampaš? Možda bi tako bilo i najpravednije da su svi oni pa da izbjede ovu novčanu nagradu, ali Who is the King 2020? Yamamoto Jagodina Open. Dame i gospodo, poštovana publiko, poštovane sudije, poštovani sponzori, znam da nije lepo okrenuti vam leđa, predstavnicima Saveza. Hvala još jednom što ste bili večera sa nama i vidimo se naredne godine, Bože zdravlje, u još većem sastavu.